15.000 tona zaliha municije starije od 35 godina se nalazi u Bosni i Hercegovini, a u odnosu na potrebe oružani snaga BiH viška je oko 8.000 tona. Sa najnovijom donacijom od 200.000 eura bit će uništeno 5.500 tona, a međunarodni donatori od Ministarstva odbrane očekuju blagovremeno odobrenje za uništavanje. Konačni cilj je da Ministarstvo odbrane Bosni i Hercegovine naodrži Način može upravljati zalihama municije, što znači ciklično rashodovanje i uništavanje stare municije, kao i uvađenje nove na koordinisan način. Osim što oružje predstavlja opasnost po živote ljudi, ono predstavlja opasnost i za okoliš kao i samo njegovo uništenje, tako da će kroz projekat Explode Plus oružje biti uništeno bez ugrožavanja okoliša. Novac će se u ovoj godini koristiti prioritetno za uništavanje protiv tenkovskih raketa. Suma koju smo donirali zvuči mnogo, ali je i problem ogroman. U proteklih deset godina uništeno je oko 14.600 tona municije, a objekti za skladištenje municije kao i pomoćni objekti su modernizovani i obnovljeni. Savezna Republika Njemačka je ukupno izdvojila 2 miliona eura za protekle četiri godine kako bi se u BiH uništavali Ila stara municija, kao i višak na oružanja.